Dobra vijest za penzionere. U Banjalučkom domu penzionera od naredne godine niže cijene smještaja. Tako će penzioneri dvokrevetnu sobu umjesto sadašnjih 850 maraka od naredne godine plaćati 660. Sniženje cijena smještaja omogućeno je nakon što je vlada Srpske dala saglasnost za novo zaduženje doma kod Fonda za razvoj i zapošljavanje od 700.000 maraka. Financijska injekcija od 700.000 maraka doprinijeće i sniženju cijena smještaja, ali i smanjiti dug ove ustanove. Dio duga iz ranijih perioda ostaće nepokriven, ali se procjenjuje da će novom ekonomskom cijenom usluga i većom popunjenošću kapaciteta i taj dug biti vraćen. Resorni ministar rekao je da između menadžmenta i sindikata ustanove nije bilo dovoljno dogovora, posebno o javnim nabavkama. Prethodni menadžment je ostao u velikim dugovanjima dobavljačima i najvjerovatnije to je bio razlog da je što manje dobavljača se prijavilo ovaj put na tender koji je raspisan po zakonu o javnim nabavkama i desilo se to što se desilo, ali mi smo danas dogovorili da se praktično preispita ta nabavka ako treba da se prekine ugovor ako se cijeni da je štetan po ovu ustanovu. Novi zajam koji je domu penzionera odobrila vlada pomoći će da se izmire dugovanja po ovom osnovu, ali i zatvori značajan dio obaveza prema dobavljačima. Ovaj dom će ići na smanjenje, značajno smanjenje usluga, da, značajno smanjenje usluga, jer nije logično da nekoliko naših konkurentnih kuća u gradu imaju na redu za čekanje, ne znam, 15-20 ljudi, ovaj spisak, da bi došli na red, da uđu u dom, a mi ovdje imamo kapacitet sa nepopunjenostu. Kad je riječ o dugovanjima za plate zaposlenima, direktor doma potvrdio je da je 20. oktobra isplaćena septembarska, ali da doprinosi nisu bili uplaćeni. Dug od 213.000 maraka za poreze i doprinose riješen je odobrenim zajmom.